Ultrazvučni pregled vrata i mekog vratnog tkiva organizovan je u gradskoj opštini Crveni krst. Ovim pregledom moguće je otkriti promene na štitastoj žlezdi koje zahtevaju dalje lečenje. Neki od simptoma da žlezda ne funkcioniše kako treba su nervoza, gubitak ili naglo dodavanje kilograma. Simptomi pojačane funkcije štitne jesu znači ubrzan rad srca, onda oscilacije krvnog pritiska, gubljenje na telesnoj težini. Osobe koje imaju povišene vrednosti hormona imaju vrlo često i preznojavanja, znači non stop im je toplo. Besplatne skrininge organizovali su Udruženje Neveni i Gradska opština Crveni krst. I u dogovoru smo sa ovom medicinskom organizacijom da se izvrše i skrining dojki. Sami znate da naša sugrađanke i tekako im je to potrebno. Sem pregleda u gradskoj opštini organizovat će se i pregledi po selima na teritoriji ove opštine u kojima nema ambulanti.